suspenduje li vladajuća većina kontrolnu ulogu parlamenta. Uvodi li nas vlada u Evropsku uniju i stabilnost ili u vladajući pleonazam i krizu identiteta? Vodi li nas nova fiskalna strategija u socijalnu pravdu ili u ekonomsku neodrživost? A kuda glavni grad vodi i pokret Evropa sad? I kako da energetski sektor bude više od partijskog plijena? Član predsjedništva pokreta Evropa sad i ministar energetike u vladi Crne Gore, Saša Mujović, u petak na Plus televiziji.